Bajram Barčla. Da te vidi Hare, jel? Ja. Nekaj je koji spominje. Muslimani. Allah razla, Bajram Barčla. Evo ovo je najveći musliman da znam. Najveći. Ministar Ševko. Ševko, Ševko. Pa što ima? Zadate, kad stigu? Kako? Ne, znam. Čera Barica. Hajde još. Bara Barica. O, hoćemo. Sad ću ga minut malo da snimim. Bara Barica, komšija. Razdjel, vidite Bara Barica. Razdjela. Bara Barica, hat. Allah razdjela, Bara Barica. Sad ću ga dva minuta. Kako je Šajni? Bara Barčla. Dobro, Barkus malo kose. Evo te odemo ovdje, nisam si neočuvao kad poslala. Bara Barčla, danas pojest probudio se mater, nisam možda bilo pisati kod pjes Boga. Ja sam izara na uši. Ja sam zas po polova sam izara. A usto jedan, ne vidiš svi. Hvala, sveti kume. Bara Barčla. Ja čuo sam da ne vidio samo, rekao, ko će sad, ja probudio, ne znam koga. Bara Barčla. Kale, ima kale. Evo ništa. Bara Barčla. Bla, razla, Bara Barčla, ajte. Evo, ti ovdje probudio pravi. Ima ovako. Gdje su kale? Evo. Bara Barčla. Bara Barčla, ajte. A gdje si, druže? Bara Barčla. Došao, preksinoć. Kad si tako da zasada ste? Kako je Muhammede? Bara Barčla. Allah radost, Bara Barčla, svite mi. Allah radost, dobar. Došao, preksinoć. Dobro ostali. Dobro su svi mošli. Dobro je. Došao mamu da vodim nazad. Neći. Ajmo. Lejti, jel, kasno. Kako je meho, Bara Barčla. Kako je, Bara Markus. Bara Barik. Gdje si Mekša Herari? Gdje smo? Kako je Sejo? Bara Barčla. Hvala razala, Bara Barčla. Hvala razala, ajte. Hvala razala sam, Bara Barčla. Hvala razala, Bara Barčla. Hvala razala, Bara Barčla. Hvala Barčla. Kako snako, Adem? Šta ima čovjek? Kakav si?
Pa eto, vidiš sad, valja trčati za kantine, kurbaš pravu u Sarajevo. Odmah danas. Pola deš letim sutra. Hoćemo. Hoćemo. Hajmo, evo. Ne mogu, nije vizić od...